perlu tu su vasilalje, očekuju mnoge pogodnosti i prijatne iznenađenja. Perla Tours, Novi Sad, Vasistajće 6, 2, 1, 6, 9, 9. Soko Start vam poklanja 18 automobila Opel Corsa do kraja godine. Svi, 3 auta mesečno. Izlačenje svakog poslednjeg PR u mesecu. Najslađa nagrada Iskra. Opa! Prvi si i rumba. Soko Start! Prvenstvo da nema. Tri! Svaki je prava stvar. Kao i uvek. Pa te njihove ambalaže. Vam donose nagrade. Jel? 18 automobila. Ajde! Marke, koje? Opel Corsa. Sakupite 5 kesica Rumbara, 10 kesica Svita i 2 poklopca Derbija i pošaljite na Soko Stark, Kuvodraška 249, Beograd, prvo izlačenje 26. jula. Srećno! Najslađa nagrada igra. Corsa! Perfici i Rumbara. Soko Stark!